Predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Donald Trump izjavio je da su on i njegova supruga u karantinu nakon što je utvrđeno da je Trumpova saradnica Hope Hicks pozitivna na koronavirus. Trump je na Twitteru objavio da on i Melania čekaju rezultate testa. Australijski stručnjak za koronavirus dr. Norman Soule procijenio je faktor rizika po američkog predsjednika. On je izjavio da je u 74. godini života stopa smrtnosti od COVID-19 od 5 do 12%. On još dodaje da zbog Trumpove gojaznosti rizik se povećava za dodatnih 40%, pa u takvoj situaciji rizik od smrti iznosi od 7 do 18%. Dr. Donalda Trumpa Sean Conley izjavio je da će Trump nastaviti da obavlja dužnosti i da se on i supruga osjećaju dobro.